kineskom, kako god hoćete, terminatorskom, sve jedno, u svakom slučaju to je. Edućim žrtvama fašističkog terora. Kroz likma. Jedno od omiljenih odredišta u Budimpešti je i zoološki vrt, gdje su od... Kažem nešto. Reći će kaj idete. Ne, mi uskoro snimamo pilot za novu seriju, stvar se zahvala. Thank you.